Ovog vikenda nastavlja se Banka Poštanska štedionica Superliga za odbojkaše. Ribnica na krilima pobede protiv Spartaka u prošlom kolu ubedljivim rezultatom 3-0 za vikend gosta ekipi Radničkog iz Kragujevca. Dobra vest za Musketare jeste da se oporavio najbolji poenter Mladen Bojović koji imao značajan učinak u veoma važnoj pobedi nad ekipom Spartaka iz Subotice. U prvom meču u ovoj sezoni Radnički je savladao Ribnicu u Kraljevu sa 3-1. Posle ukupno odigranih 18 kola, Ribnica je na 9. mestu na tabeli sa 6 pobjeda i 12 poraza, dok je Radnički drugoplasirani tim sa 13 pobjeda i 5 poraza. Ovaj meč igra se u Kragujevcu sutra u 18 časova. U drugoj ligi grupa Zapad za odbojkašice ekipa Tehničar iz Kraljeva sutra igra meč 16. kola, a u grad na Ibru stiže ekipa Drine iz Bajine Bašte. Na tabeli Tehničar se nalazi na 6. poziciji sa 7 pobjeda i 8 poraza, a Drina je 9. plasirana sa 5 pobjeda i 10 poraza. Duel između Tehničara i Drine igra se sutra u 20 časova.